Poštovana porodico, dame i gospodo, drugarici i drugovi, danas se opraštamo doktora Borisava Bore Jovića i odajemo poštu čoveku čija će životna misija ostati upamćena od nas koji smo ga poštovali i koji smo u njemu videli orijentir u vremenima u kojima su nam putokazi bili preko potrebni. Opraštamo se od jednog hrabrog čoveka koji je izabrao onaj teži put, da u vremenu kojemu je dato ne stoji sa strane, nego da učestvuje u njemu i da ga oblikuje po svojim najdubljim uverenjima i svom snagom koju je imao. Čitavog svog veka, u svemu što je radio, Borisav Jović bio je vođen verom i ubeđenjem da Srbija zaslužuje i da ima snage da bude poštovana, da bude bolja i da njeni ljudi žive zadovoljni na mestu koje najviše vole. Kao ni svako od nas, ni Borisav Jović nije mogao da bira vreme u kojem će da pokaže ono što zna, šta misli i šta je sposoban da uradi. Vreme koje je njega zapalo, bilo je vreme u kojem su se ljudi stavljali na najveću probu. To je bilo vreme ogromnih promjena za Srbiju, za nekadašnju zajedničku Jugoslaviju i na kraju krajeva za ceo svet. Niko pre toga nije išao tim putem. Ni od koga nije bilo moguće dobiti recept. Svako je bio ostavljen sebi, svom znanju, patriotizmu i viziji, ali pre svega odgovornosti prema svom narodu i generacijama koje će doći. Bora je u sebi imao mnogo od svega toga i zato je njegovo mesto i u najtežim trenucima bilo u prvom redu, onde gde je mesto samo za najhrabrije i najmudrije među nama. Malo je naših savremenika, skoro da ih i nema, koji su imali toliko ljudske snage da svoje životne ciljeve posvete i poistovete sa ostvarivanjem ciljeva svog naroda. Borisav Jović bio je jedan od njih. Ne samo kada je to bila njegova državnička dužnost na koju su ga upućivali građani ove zemlje. On je to radio i u godinama kada se ljudi njegovog kalibra povlače i posvećuju sebi. On je to radio do poslednjeg dana sa istim žarom i intelektualnom snagom kao i decenijama pre toga.